Hvala lijepo, baronice Ashton. Vi ste rekli da su uglavnom nemiri nastali zbog frustracije gospodarskom situacijom. Vi dobro znate da kapital traži sigurnost, transparentnost i otvorenost i ovo je jasna poruka za investitore, znači reagirat će sa oprezom. Budući da mi dolazimo iz Hrvatske kao susjedi, jako smo zainteresirani za stanje u Bosni i Hercegovini, ali ne samo mi, nego i Unija, obzirom da se radi o više od 1000 km sada vanjske granice Unije. Europska perspektiva Bosne i Hercegovine nema alternativu, to smo više puta danas čuli i rekli, ali isto tako treba naći rješenje i molim vas da odgovorite na pitanje kako možete vi pomoći da se situacija najprije smiri, a onda unaprijedi.